čime se sve SNSD u Višegradu služi da bi spriječio na referendumu opoziv načelnika opštine Mladena Đurevića, svjedoči manipulacija sa kandidatom skupštinske većine za ovu funkciju i, kako kažu, falsifikovanje potpisa i pečata jedne stranke. Na skupovima koje opštinski odbor SNSD-a u Višegradu organizuje kako bi pridobio birača i spriječio na referendumu opoziv aktuelnog načelnika Mladena Đurevića, Đurević tvrdi da je kandidat za tu funkciju u ime skupštinske većine predsjednik skupštine opštine Muamer Sofović, što ovaj kategorički opovrgava. To su manipulacije i neistine Mladena Đurevića, načelnika opštine Višegrad, da ću ja biti jedan od kandidata za načelnika opštine Višegrad. Ja sam predsjedavajući u Skupštini opštine Višegrad i ostaću kao takav do kraja mandata. Ja nisam, niti ću biti kandidat za načelnika opštine Višegrad. Ovih dana aktuelna je još jedna manipulacija SNSD-a u Višegradu što se tiče članova biračkih odbora i, kako kažu u skupštinskoj većini, falsifikovanja potpisa jedne bošnjačke partije. Svaka stranka koja je učestvovala na izborima 2020. godine ima pravo na biračke odbore ovdje u samom opozivu načelnika opštine Mladena Đurevića. Tako da je i sama stranka SBB imala pravo učešća gdje je bila lotana za biračke odbore. Biračke odbore stranka za SBB je dobila 4 biračka odbora. Međutim, Mladen Đurević, odnosno SNSD kadrovi se pojavili na tom spisku kao ispred SBB-a, gdje su oni falsifikovali potpis gospodina Fahrudina Radončića i sam pečat stranke za bolju budućnost. Stranka za bolju budućnost je pokrenula krivičnu prijavu protiv predsjednika SNSD-a ovdje u Višegradu, Mladena Đurevića, koji je i načelnik, zbog falsifikacije pečata i potpisa gospodina Fahrudina Radončića. Borba za glasove za i protiv opoziva Đurevića se rasplamsava u razgovoru stranačkih prvaka sa građanima, u ratu sa opštenjima na društvenim mrežama, ali i na zvaničnom sajtu opštine na kome odbornici skupštinske većine ne mogu da objave, niti da se o njima objavi ni jedna informacija, već samo aktivista SNSD-a i načelnika ove lokalne zajednice. Referendum za opoziv načelnika opštine Mladena Đurevića zakazan je za 12. jun ove godine.